Sada, evo, jednu noć tog napora. Znači, ja mislim da samo da čovjek vidi kjabu i da osjeti tog mirisa harema, mislim da je to dovoljno. Čovjek dođe negdje iza Ikindije otprilike i počne, jel tako, da ibadeti, da osjeća taj miris posta, da uči Kur'an, da zikri, da dovi pred akšam. I onda je taj poziv u Mekki, iz Mekki u stvari, bio prekretnica, da kažem, u tom nekom studijskom životu. I zašto sam zahvalan Allahu dželešanuhu. A po pitanju ahiretske aktivnosti, kretni prema džennetu, nipošto čovjek ne smije da izgubi nadu. A svi smo kazali, kako rekoste, znači da idemo, stremimo ka džennetu, niko ne bi volio tako da ode u vatru, ne daj Bože da Allah sačuva. Svako ko ima, jel tako, normalan razum. Šta znači bojati se Allaha koliko možeš? Raditi i činiti naredbe i sustezati se od zabrana. Svrha čovjekovog sticanja nauke je samo da spozna. Ne, nego je to samo sredstvo do cilja. Cilj je da čovjek radi dobra djela. Pogrešno mišljenje je našeg naroda, a i naroda u dijaspori, da se zekijat daje samo u Ramazanu. Zekijat se daje kada prođe čovjeku godina na imetak koji je imao, na kojem ima nisab, jel tako, taj višak imovine. Kako dadne vitre do početka klanjana bajrama, to se računa kao sadakatu fitr, kao vitre. Ukoliko dadne nakon klanjana bajram namaza, računa se kao sadaka koju je čovjek dao. Da. Allah je iznad nebesa, on je naš gospodar, odvojen od ovog svijeta. On nama naređuje, ima pravo na to. A razlika je među njima velika. Koji obavljaju pokornost iz ljubavi i koji obavljaju pokornost prema Allahu dželešanu iz nekog interesa. Ramadan, ya Ramadan,